U opštini Kovačica u proteklih nekoliko dana izvršena je kompletna dezinfekcija svih javnih površina na kojima se okuplja veći broj građana. Čitav posao urađen je radi preventive od širenja virusa COVID-19, a u nadležnosti javnih komunalnih preduzeća sa teritorije opštine Kovačica. Više na ovu temu govore za naš program član kriznog štaba i direktor javnog komunalnog preduzeća Elan Zlatko Sjanta. Naš opštinski krizni štab je doneo odluku da počnemo sa dezinfekcijom površina sada ponovo, što je sad i učinjeno na teritoriji cele opštine. Prvo je rađeno u Padini, pa mislim da je u Debeljači. Danas se završilo, znači, komplet cela opština. Mi smo dezinfikovali sve površine gde ima većeg protoka ljudi, gde se ljudi okupljaju u smislu čekanja na red, jer je već ovaj broj ljudi na datom prostoru regulisan ranijim odlukama. Evo o kojim površinama je reč. Prskamo ispred opštine, parkovi, pijace, dom zdravlja, apoteke, veći trgovinski objekti. Tako da, eto, mislim da ćemo doprinati barem malo koliko je našoj moći tome da bude sigurnija sredina. Sredstvo koje je korišćeno preporučeno je od najviše Svetske zdravstvene organizacije. To je natrijum hipohlorit, inače od Svetske zdravstvene organizacije proglašen kao najbolje sredstvo za eliminisanje virusa. Mi ga proizvodimo ovdje na vodovodu. Ovi drugi JKP-ovi uzimaju od nas, neki imaju neke svoje izvore. Uglavnom, sa tim sredstvom radimo. Svi rade sa tim sredstvom. Tako da tu nema greške.